Porota od 12 članova proglasila je Huntera Bidena krivim za laganje o upotrebi droga na obrascu dok je kupovao pištolj 2018. Iako predsjednik Biden nije prisustvovao suđenju u Delaware-u, mnogi članovi porodice, uključujući prvu damu Jill Biden, redovno su to činili. Supruga i sestra Huntera Bidena povremene su bile prisutne kako bi ga podržale tokom postupka. Predsjednik Biden odleteo je u Wilmington, Delaware, nakon presude gde je pozdravio i zagrlio svog sina na pisti. Ja sam predsjednik, ali sam i tata. Jill i ja volimo našeg sina i jako smo ponosni na čoveka kakav je danas, rekao je Biden. Predsjednik Biden ranije odbacio mogućnost pomilovanja svog sina, na čijem je suđenju objavljen neugodan detalj dok su tužioci pokušavali dokazati da je koristio krak kokain u trenutku kad je kupio pištolj. Porotnici su razgovarali sa njegovom bivšom suprugom Kelly Bull i bivšom devojkom Zoe Kesten, koje su opisale česte upotrebe droge koje je uzela danak njegovim prijateljima i porodici. Presuda je utorak izazvala političku reakciju, uključujući republikance u kongresu. Hunter Biden će biti osuđen u narednih 120 dana, ali sudija koji nadzire slučaj nije odredio datum saslušanja. Preti mu do 25 godina zatvora, ali pravni stručnjaci kažu da je vrlo malo verovatno da će konačna kazna biti približna toj. Njegovi pravni problemi će se nastaviti tokom ove godine, kao i tokom predizborne kampanje njegovog oca. U septembru će se suočiti sa suđenjem u Kaliforniji pod optužbom da nije platio 1,4 miliona dolara poreza na prihod. Ako bude proglašen krivim i u tom slučaju, Hunter Biden bi mogao se suočiti sa 17 godina zatvora. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.